Bošnjačke institucije, ustanove i partije u sandžačkim gradovima obeležile su 20. novembar Dan Sandžaka. Novopazarski kulturni centar počeo je obeležavanje Dana Sandžaka otvaranjem izložbe jesenjeg likovnog salona i proglašenjem ovogodišnjeg pobednika. Nagrada ove tradicionalne likovne manifestacije dodeljena je Emiru Čorkoviću, akademskom slikaru iz Novog Pazara. Zaista mi je drago da sam dobitnik ove nagrade laureata ovogodišnjeg jesenjeg likovnog salona. Naročito mi je drago da mi je dodeljuju moji kolege, kolege koji prate moj dugogodišnji rad i sa kojima sam ja zajedno umjetnički sazrevao. Jednoglasno smo doneli odluku da ovogodišnji dobitnik nagrade bude Emir Čolković, slikar koji spada u umjetnike srednje generacije i koji ima iza sebe jednu vrstu biografiju i rad koji je trenutno izložen u galeriji, predstavlja i njegov recentni rad, ali i nešto u čemu je on dokazan dugi niz godina. Sutradan održana je tribina pod nazivom Živeti ideju antifašizma i otvorena je izložba ručnih i radova narodne umjetnosti. U programu učestvovao je i Novopazarski omladinski hor. Ovaj narod, ovi krajevi su očuvali ideju da uvijek reaguju na one fašističke ideje, na nazadne ideje i sve ono što nas ne može voditi progresom. Matica Bošnjaka ovaj nacionalni praznik obeležila je manifestacijom Amanet, koja je bila održana na Fakultetu za islamske studije. U okviru te manifestacije promovisani su jubilarni broj časopisa Amanet, Bošnjačke akademije nauka i umetnosti i časopis Matice Bošnjaka, Ljetopis. Evo smo se na današnji dan, kada obilježavamo Dan Sandžaka, okupili ovdje u ovoj zgradi gdje su udareni temelji Novom Pazaru da glasnije kažemo da smo mi Sandžaklije, da smo ponosan, gord i dostojanstven narod i da će Sandžak živjeti sve dok mi živimo. Dan Sandžaka predstavlja jedan kontinuitet naše posebnosti u smislu kulturne, teritorijalne, administrativne, a nekada i historijske datosti i jednu ideju koju trebamo težiti. Proslavljanje Dana Sandžaka u Bošnjačkom nacionalnom vijeću počelo je promocijom knjige Sandžak, 100-godišnja borba za slobodu. Također u Bošnjačkom nacionalnom vijeću održani su jubilarni 15. sandžački književni susreti i održan je okrugli sto pod nazivom Zavnos, istorijske okolnosti autonomije Sandžaka. Pa ovo je izuzetno značajan dan za sve Bošnjake u Srbiji, s obzirom da su na taj dan svi narodi Sandžaka se opredelili za antifašizam kao svoju ideologiju i krenuli u borbu protiv tadašnjih fašističkih okupatora. Nećemo taj datum zaboraviti, odnosno tu tradiciju Zavnosa i prošlosti Sandžaka. Mi ćemo nastaviti obilježavati na različite načine i njegovati tradicije tog vremena, ali i nastojati uspostaviti viši stepen i više demokratskih sloboda i prava na prostoru Sandžaka za sve građane Sandžaka. Osim Dana Sandžaka, nacionalni praznici Bošnjaka u Srbiji su 11. maj, Dan Bošnjačke nacionalne zastave, i 11. jul, Dan sećanja.